Poseban plan ne postoji, ali su svi planovi ministarstva na poseban način usmereni pre svega ka nerazvijenim opštinama. Pre svega kroz promenu politike Ministarstva za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu u onom delu promovisanja potreba opština i gradova i nerazvijenih regiona, zatim podsticanja projekata iz baš tih gradova i opština i tehničku i finansijsku pomoć u realizaciji tih projekata. Ranije smo imali više kriterijuma i parakriterijuma. Kriterijumi su se donekle poštovali, ali parakriterijumi, dakle politički upliv u ove četiri sfere delovanja, bio je izuzetno veliki. I to u smislu podsticanja projekata koji su bili vezani za one regione u kojima je možda bilo manje značajnije, da se tako diplomatski izrazim, te projekte podsticati. Zato u buduće očekujte da posebno u nerazvijenim opštinama, pa i kada je reč o Preševu, Bujanovcu, Medveđi, bude više pažnje ministarstva, da te opštine budu u značajnijem fokusu i da se reformama i kroz nacionalni plan regionalnog razvoja, kroz formiranje posebnih fondova, kroz reorganizaciju fonda za razvoj, dakle formiranje eventualno posebnih fondova i kroz ukupnu politiku ministarstva u fokus stave pre svega nerazvijene opštine. Govorimo o onim opštinama koje su tako već klasifikovane u skladu sa našim zakonima.